Kandidat SNSD-a, gospodine Ljubiša Ćosić, izvolite. Pa mislim da smo svi saglasni večeras ovdje da su brojni infrastrukturni problemi i projekti pred nama koje treba rešavati. Prije svega trebamo riješiti problem izgradnje započetih nedovršenih projekata. Projekata koji na području opštine Istočno Novo Sarajevo stoje već dugo. Moramo riješiti problem sportske dvorane. Šta će se desiti kada padne snijeg u novembru? Od februara stoji tako. Moramo završiti galeriju Kućanski, pozorište. Opština Istočno Novo Sarajevo se mora razvijati u svom urbanom i ruralnom dijelu jednako. Jer mislite da je vrhunsko dostignuće to što smo zatvorili centralnu gradsku ulicu i što ljudi šetaju tuda? To bi bilo vrhunsko dostignuće da mi imamo 150 ulica pa imamo jednu kojom se šeta. Mi imamo dvije i tri. Prvi infrastrukturni projekat koji SNSD nudi građanima Istočnog Novog Sarajeva u urbanom dijelu jeste urbani park u gradskom dijelu zone i otvaranje ulice, pomjeranje ljudi ka parku, pripadajućim sadržajima, šetačkom zonom do dvorane koje moramo obnoviti i centralnim gradskim trgom. Također, ovih dana imam priliku da obilazim brojne mjesne zajednice na području opštine. Nebrojeno je mnogo problema. Mi sebi moramo priznati da postoje brojni problemi, pogotovo u ruralnim mjesnim zajednicama. Postoje dijelovi koji imaju probleme sa vodosnabdijevanjem. Neki od problema su riješeni. Postoje dijelovi koji imaju probleme sa putevima, sa klizištima. Trebamo izaći među narod, vidjeti da su zaista ogromni problemi. Svaka mjesna zajednica treba da dobije sportsko igralište. Djecu treba skloniti sa ulice. Moram da kažem nešto o ulozi Vlade Republike Srpske. Vlada Republike Srpske je privredni subjekt na području ove opštine u prethodnom periodu pomogla sa 5 miliona kreditnih sredstava. Koliko je traženo, toliko je odobreno. 167 zahtjeva je bilo iz oblasti stanogradnje prema Vlade Republike Srpske. 160 je odobreno. To su ovi stanovi u Spasodanskoj, Hilandarskoj, Stefana Nemanji. Ali ću vam reći isto tako. Vlada Republike Srpske je 70 miliona maraka uložila infrastrukturne projekte u opštinu Pale. Opština Istočno Novo Sarajevo je dala milion maraka za dovršetak sportske dvorane. 12 miliona maraka je koštao put koji je otvorio opštinu prema Jahorni i drugim dijelovima Istočnog Sarajeva. Mi, nažalost, imamo situaciju da smo prije neki dan imali otvaranje moderne sportske dvorane na Palama. Naša se urušila. Za to treba neko da odgovara. Mi treba svi zajedno ovdje da se zapitamo ko je kriv. SNSD tu ima jasan plan. Mi moramo se otvoriti. Moramo otražiti od Vlade Republike Srpske novi novac. Iako je kriza, para ima, jednostavno ih treba tražiti. Toliko. Hvala vam.